Američki predsjednik Donald Trump objavio je da je Michigan odbio da potvrdi rezultate predsjedničkih izbora održanih 3. novembra. Michigan je upravo odbio da potvrdi izborne rezultate. Pokazati hrabrost je predivna stvar. Amerika je ponosna, napisao je Trump na Twitteru. Podsjetimo, Državni sud u Michiganu odbio je pre 5 dana žalbu privatnog tima Donalda Trumpa, koji je tražio da se prekine sa potvrđivanjem glasova u Detroitu, u kojem je većinu dobio demokrata Joe Biden. U žalbi je pisalo da je došlo do izborne krađe i neregularnosti prilikom glasanja, u zahtjev da se prekine sa potvrđivanjem glasova u Detroitu i da se ponove izbori. U obrazloženju suda okrug Wayne je odbio navode rekavši da su članovi izborne komisije i posmatrači dobro uradili svoj posao.